Katarina Balaban, muzički izvođač, te dvije plesačice plesnog studija Top Dance, Teja Jovanić i Lea Vuković, spremne su za finale muzičkog takmičenja Ritam Evrope. Nastupaju pod rednim brojem 12 i predstavljaju Kipar. Ove godine, kako kažu, očekuju i pobjedu, jer im je ona prošle godine izmakla za samo jedan bod. Pa evo kako se taj nastup bliži i finale, mislim da smo zaista spremne i da smo na vrhu zadatka kao i prošle godine. Spremali smo se od februara, tako da mislim da ćemo dati najbolje od sebe. Ove godine očekujemo pobjedu, s obzirom da nam je prošle godine izmakao taj jedan bod, sad smo spremnije i idemo po taj jedan bod i nadamo se i tom najboljem. Takmičenje se ove godine održava u Kotor Varošu, odakle je prošlogodišnji pobjednik. Glasanje će se vršiti putem SMS-a, glasova stručnog žirija i publike. Postoji tu i trema, ona pozitivna koja nas tjera naravno da damo sve od sebe. Učestvuju tri djevojke, dakle slična je postava kao i prošle godine, znači pokazali su se djevojke stvarno kao kvalitetne, tako da drago nam je da ista ekipa ide i ove godine. Podržite nas SMS glasovima, zato što nam to nosi 50% poena, dakle treba da pošaljete tekst pjesma pa razmak broj 12 na broj telefona 091 510 720. Finale takmičenja Ritam Evrope bit će održano u nedjelju od 17 časova. Direktan prenos bit će emitovan na radioteleviziji Republike Srpske.